Dobroveče, ja sam Marijana Vojnić-Rogić i vodim vas u šetnju kroz grad. Počinjemo najvažnijim događajima. Gradonačelnik Jene Magle je obišao radove na iskopavanju akumulacionog jezera u Čantaviru. Najveći problem u procesu restitucije je poljoprivredno zemljište. Završen projekat Udruženja poslovnih žena Mentorski rad. U nedelju se u centru grada organizuje promotivna akcija posvećena prevenciji raka debelog creva. Udruženim sredstvima autonomne pokrajine Vojvodine i lokalne samouprave jesena su otpočeli radovi na održavanju postojećih vodotoka na teritoriji grada. Projekat je vredan preko 60 miliona dinara, a program obuhvata radove u više katastarskih opština. Gradonačelnik Jene Magle je danas sa članom gradskog veća zaduženim za poljoprivredu, Šimonom Ostrogoncem, obišao radove na iskopavanju akumulacionog jezera na rečici Čik na starom Čantavirskom putu. Vrednost radova iznosi oko 21 milion dinara, a po završetku jezero dužine kilometara i širine od 20 do 30 metara služit će kao zaštita naselja Čantavir od plavljenja uzrokovanog atmosferskim vodama. Moram reći da mi je posebno drago da je pokrajina prepoznala mogućnost za to da nam pomogne u apliciranju ovih projekata i da očekujem da ćemo posle završetka svih ovih radova, mislim negde u junu mesecu, se nadam da ćemo sa pokrajinskim sekretarom dogovoriti da dođe za Suboticu i da predstavimo ovaj kompletan program koji je ovde odrađen u Subotici. Ipak 60 miliona dinara nisu male pare, to su značajna sredstva. S druge strane, očekujem da nastavimo na jesen ovaj program, da ponovo apliciramo sredstva sa pokrajinom i da nastavimo još određene radove koji su potrebni. Gradski zvaničnici su obišli radove na atarskim putevima u Čantaviru, koji se pored ove realizuju u još preko 20 mesnih zajednica. Ukupna vrednost svih radova iznosi oko 88 miliona dinara, koje je lokalna samouprava obezbedila iz gradskog budžeta. U Čantaviru se trenutno tucenikom posipa Kanjiški put kod silosa prema Roberčoru, a radove izvodi Vojput. Ja se nadam da će ovi radovi biti urađeni kvalitetno, nadam se da će dugo vremena poslužiti ovim ljudima koji su bili na neki način odsečeni od sveta i nadam se da ćemo uskoro da napravimo i dogovor sa Subotičkom mlekarom da na onim lokacijama gde su njihovi kooperanti, najznačajniji kooperanti, da tamo udružimo sredstva i zajedno sa udruženim sredstvima da isto tako uradimo te puteve kako bi mogli i ti kooperanti, njihovi kamioni da ulaze i da odvoze mleko i da na neki način bolje funkcionišu. Mislim da je ovo pozitivan pomak u smislu toga da pomognemo onim ljudima prvenstveno od oblasti poljoprivrede gde koji imaju na obodima naselja svoje salaše ili svoje gazdinstva. S druge strane će tim ljudima koji nemaju nikakvu infrastrukturu, najčešće osim struje, da malo pružimo na koliko toliko bolje mogućnosti za život. Ove godine od izdavanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta u gradsku kasu će se sliti oko 140 miliona dinara. Sredstva su namenska i troše se u saglasnosti sa Ministarstvom poljoprivrede. Namera lokalne samouprave je da u ovoj i narednoj godini, pored nastavka izgradnje atarskih puteva, u plan stavi i njihovo održavanje. I malo više grederisanje atarskih puteva na selima, znači ono gde traktori izlaze da se ti atarski putevi poprave. Ove godine ćemo staviti težište na to. Naravno, nastavit će se i čišćenje kanalske mreže. Mi smo ove godine opet konkurisali kod pokrajine sa istim sredstvima kao i prošle godine za izradu i čišćenje kanalske mreže. I to ide, a imamo i obaveze već stare koje su, na primjer, poljočuvarska služba, protivgradne stanice. Sad imamo dosta problema i dosta izdataka što se tiče odnošenje životinjskih leševa, održavanje tih stočnih groblja i to su za nas izdaci, pa tako smo planirali da ćemo staviti naglasak na ovih radova ove godine. Danas je održan završni događaj u okviru projekta Podstičemo žensko preduzetništvo na Otvorenom univerzitetu koje je organizovalo Udruženje poslovnih žena Srbije sa 4 partnerske organizacije. Projekat je trajao 10 meseci i sprovodio se u 5 gradova u Srbiji, između ostalog i u Subotici. Sam projekat je koncipiran tako što je 26 mentorskih parova prošlo kroz mentorski proces u kome su iskusne preduzetnice pomagale svojim mlađim koleginicama da razviju svoja preduzeća. Među učesnicama su bile preduzetnice, studentkinje, odnosno one žene koje žele da započnu sopstveni biznis. Imale su mogućnost da u saradnji sa iskusnim preduzetnicama razviju svoje preduzetničke sposobnosti, da razviju liderske sposobnosti, ali isto tako i da prođu kroz
kroz razvoj strategije za marketing, kroz obuku za finansije i ostale aspekte razvoja preduzeća i da na taj način osnaže svoje preduzeće. Rezultati ovog projekta su izuzetno impresivni, što se vidi naročito kroz partnerstva koje su se razvila između učesnica projekta, između mentorki i početnica u biznisu, i to i kroz razvoj nekih zajedničkih proizvoda, zajedničkog nastupa na tržištu i razvoja zajedničkih projekata. Takođe je vrlo značajan i vidljivost koja je postignuta, da i naše preduzetnice, učesnice u ovom projektu su dobile značajnu podršku kroz ne samo digitalne medije, nego i kroz pisane medije. Kada je u pitanju Subotica, u projektu Podstičemo žensko preduzetništvo učestvovalo je 9 preduzetnica. Praktično 3 mentorke kao uspešni obrasci preduzetništva i 6 učesnica, tako reći početnica. Prioritet je bilo da se žene koje su u fazi start-upa, da se unaprede i njihove karijere i poboljšaju njihovi poslovi i eventualno da se ugovore neki međusobno novi poslovi, da se nove ideje pretvore u zajednički ovaj projekat. Tako da sem 3 mentorke, još 6 članica udruženja je obavilo ovaj projekat koji je trajao 8 meseci. Maiko Nakagaki, program menadžerka Centra za internacionalna privatna preduzeća iz Vašingtona, uz čiju podršku je projekat realizovan, obavila je danas intervju sa 3 najuspešnija para. We think that it's important to empower women entrepreneurs in Serbia because they have been contributing a lot to. Mi smatramo da je veoma važno osnažiti žensko preduzetništvo u Srbiji jer su žene mnogo doprinjele razvoju ovog društva u posljednjih 30-40 godina. Međutim, često njihov doprinos nije bio priznat, tako da ih treba veličati. Također, treba osnaživati žene preduzetnice, pogotovo one koje su to nedavno postale, jer su prve godine za biznis veoma rizične. Potrebno im je uliti neophodno samopouzdanje kako bi uspjele, te je ovaj program mentorstva pomogao u podršci preduzetnicama koje su pomalo nesigurne ili nisu dovoljno upoznate s tim kako treba uspešno voditi posao. Godišnja skupština Udruženja građana za povrat oduzete imovine za Suboticu i okolinu održat će se u nedjelju 19. aprila u zgradi Nove opštine sa početkom u 10 časova. Glavna tema ovogodišnje skupštine, kako je iz ovog udruženja najavljeno, bit će sprovođenje zakona o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju, odnosno poteškoće u sprovođenju ovog zakona i predlozi rešenja za njegovo poboljšanje. Zakon o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju donet je 2012. godine, a rok za prijave građana za restituciju je bio mart 2014. godine. Na teritoriji Srbije je predato oko 73.000 zahteva za povrat imovine, a za Severno-Bački okrug oko 3.000 zahteva. Svi predmeti su ušli u proceduru, međutim, jedan od problema je što je skoro 70% predmeta predato posljednjih dana pre isteka roka, te Agencija za restituciju nije mogla blagovremeno da uzme u proceduru sve predmete. Prema rečima Milana Uzelca, predsjednika Upravnog odbora Udruženja građana za povrat oduzete imovine, oduzeta imovina se vraća, ali mnogo sporije nego što je očekivano. Donekle lakše ide vraćanje poslovnih prostora, jer su ostali većim delom u državnom vlasništvu, donekle i stanovi koji do sad nisu prodati, neki fabrike ili, da kažem, evo konkretno ovo kupatilo što je bilo u Drapšinovo, i ono je vraćeno. Međutim, najteže ide vraćanje poljoprivrednog zemljišta. Tu je svega od oko 13.000, koliko se potražuje, vraćeno oko 200 hektara. Ja još nemam sad najnovije podatke, to što govorim to su podaci od pre nekoliko meseci, a za skupštinu ću imati najsvežije podatke. A da onda kažem da je od poslovnih prostora vraćeno oko 35, a stanova svega 2-3, jer znamo da su stanovi uglavnom bili prodati 90. godina. Ukoliko je imovina u međuvremenu prodata i nije više u državnom vlasništvu, zakon predviđa dodjelu obveznica u vrednosti oduzete imovine, i to u narednih 15 godina, ali daje prednost vraćanju u naturi ukoliko je to moguće. Za obeštećenja putem obveznica ukupno je predviđeno 2 milijarde dinara. Međutim, iz Udruženja građana za povrat oduzete imovine smatraju da te obveznice neće imati pravu tržišnu vrednost, niti da država trenutno ima taj novac. Najveći problem nastao je kod vraćanja poljoprivrednog zemljišta. Kod zemlje od 45. godine do danas
je došlo do niz izmena, do ukrupljavanja parcela. Znači, to je bilo društveno zemljište, pa su onda kombinati tadašnji zadruge radile po svom nahođenju, ukrupnjavali su parcele, prodavali, trgovali, menjali itd. Tako da je došlo do niz izmena, a da kažem da je čak i ono 92. godine kad je vraćan deo između velikog i malog maksimuma, i onda se nije gledalo kome se čija zemlja vraća, nego kako je došlo na red, tako su vraćali, tako da i to je plus jednu zbrku napravilo, i sad je vrlo malo zemlje koja može da se vrati u naturi onako kako zakon predviđa. Pa je zbog toga predloženo da se tu izvrši dopuna zakona, da se, ako se ne može vratiti po ovom zakonu, da se izvrši naturalna substitucija, a to je da se da neka slična zemlja. Jer država ima dovoljno zemlje, po nekim procenama traži se oko 2 miliona hektara, a ima oko 4 miliona hektara zemlje slobodne, znači državne. Tako da, znači, moglo bi se to uraditi da se da neka slična zemlja, jer smatramo da ovo nije pravo obeštećenje i restitucija ako će se davati obveznice, a zemlje postoji. Pre mjesec dana zaštitnik građana Saša Janković podnio je Skupštini Srbije predlog izmena zakona o vraćanju imovine i obeštećenja. Te izmene trebalo bi da omoguće da se građanima efikasnije i svrsishodnije vrati poljoprivredno zemljište, odnosno proširile bi se mogućnosti vraćanja zemljišta u naturi kad god je to moguće, što bi bilo olakšavajuće sa aspekta državnih finansijskih obaveza u postupku restitucije. Ukupni krediti preduzeća, preduzetnika i građana u Srbiji na kraju marta 2015. godine iznosili su oko 2,104 milijardi dinara, što je za 1% manje nego na kraju februara, objavilo je Udruženje banaka Srbije. Ukupni krediti preduzećima smanjeni su 1,4% na 1,362 milijardi dinara. Krediti preduzetnicima u martu su bili 57,2 milijardi dinara i za 0,5% su manji nego u februaru, dok su pozajmice stanovništvu iznosile 684,7 milijardi dinara, što je smanjenje od 0,2%. Potrošački krediti građana su smanjeni za 1,3% i iznosili su 23,7 milijardi dinara. Gotovinski krediti su iznosili 206,4 milijardi dinara, što je za 0,1% više nego u februaru, dok su krediti za refinansiranje iznosili 35,9 milijardi dinara, što je uvećanje od 3,9%. Poljoprivredni krediti su uvećani 0,6% na 42,1 milijarde dinara, a stambeni su smanjeni za 0,8% na 376,6 milijardi dinara. U martu je kasnila otplata 15,8% ukupnih kredita, što je za 0,4% više nego na kraju februara. A u Srbiji je u toku realizacija nacionalnog screening pregleda za rano otkrivanje raka debelog creva, koji po učestalosti predstavlja drugu vodeću malignu bolest od koje oboljeva i umire stanovništvo u Srbiji. U cilju podizanja svesti i znanja o ovoj bolesti, Zavod za javno zdravlje, Nacionalno invalidsko udruženje ILKO iz Beograda i Udruženje pacijenata obolelih od debelog creva i jetre, uz podršku partnerskih institucija, u nedelju 19. aprila organizovaće promotivnu akciju u centru grada. Rak debelog creva je u našoj zemlji drugi vodeći uzrok oboljevanja i umiranja. Godišnje oko 4.500 osoba oboli od ove bolesti, a 3.000 umre. Prema podacima registra za rak, u Severno-Bačkom okrugu od 2006. do 2013. godine beleži se porast broja obolelih. U 2013. godini obolelo je 80 muškaraca i 85 žena, a umrle su ukupno 84 osobe. Najčešći faktori rizika su starosna dob, jer se ova bolest javlja najčešće iznad 50. godine života, genetske predispozicije, zapaljenske bolesti creva, kao i unos većih količina masti i crvenog mesa. Ukoliko pacijent već dođe sa vidljivim krvarenjem u stolici, sa poremećajima peristaltike, sa bolovima u stomaku, sa anemijom, odnosno gubitkom telesne težine, to nam ukazuje da je bolest već poodmakla. Čuli ste da je veoma bitno, znači, bolest otkriti u ovom ranom periodu pomoću FOB testa,
FOB test je veoma jeftin, praktičan je i dobar je za pacijente zato što može da se obavi u kućnim uslovima. Pacijenti uzimaju uzorak stolice koji donose u kod izabranog lekara, znači tamo se i očitava ovaj test. Oportun je screening, znači osobe ukoliko se jave iz bilo kog drugog razloga, a ne imaju tegobe, znači nemaju simptoma od strane gastrointestinalnog trakta, a spadaju u kategoriju od 50 do 74 godine, od svog izabranog lekara mogu dobiti ovaj test da urade. Testiranje na okultno, odnosno skriveno krvarenje, takozvani FOB test, prva je u nizu dijagnostičkih procedura koja se sprovodi kod pacijenata. Ukoliko je test pozitivan, pacijent se šalje na dalju dijagnostiku, od kojih je najpouzdanija kolonoskopija. Ona se smatra zlatnim standardom u dijagnostici raka debelog creva. Kolonoskopski pregled je vrlo značajan. Praktično neki stavovi podrazumevaju da se i posle 50. godine jednom u jednoj dekadi uradi kolonoskopski pregled. Ali svakako ova akcija sa hemokult testom doprinosi da se karcinom otkrije u ranoj fazi, praktično kada je uspeh lečenja zagarantovan, praktično pacijenti mogu apsolutno da se izvuku iz tako jedne teške i opasne bolesti. Nacionalno invalidsko udruženje ILKO iz Beograda jedan je od organizatora zdravstvene akcije koja će se za vikend održati u Subotici. Glavni cilj udruženja je pomoć i podrška osobama koje žive sa specijalnim pomagalima, stomama i rad na edukaciji svojih članova. Osnovni problem pacijenata je povučenost u sebe, depresija, strah kako će ga porodica prihvatiti, kako će ga bračni dug prihvatiti, neretko je situacija razvoda, odlaženje jednog bračnog druga i druga je stvar da će to moći sam da menja diskove. Mi koristimo pomagala, to su diskovi koji se lepe i kese koje dolaze na njih i mi smo se izborili već 13 godina da postoje 5 vrsta tih pomagala, to su priznati svjetski proizvođači, doktor zna, ali međutim što nekom pacijentu prija, drugom ne prija. Jako je bitno da hirurg napiše da pacijent ima pravo na 10 diskova 60 kesa, a da pacijent bude obučen da može da bira ta pomagala. U centru grada u nedjelju od 10 do 14 časova bit će postavljena maketa debelog creva u kojoj će šematski biti simulirana oboljenja ovog organa, a zainteresovani sugrađani moći će prekontrolisati šećer u krvi i krvni pritisak. U akciji učestvuju Dom zdravlja, bolnica, Apoteka Subotica, Crveni krst i Društvo za borbu protiv raka grada Subotice. U omladinskom klubu Skladište sutra će biti održan Dan otvorenih vrata Summer Trip Festival povodom 10. rođendana ovog renomiranog muzičkog festivala. Od 17 do 20 časova pripremljen je zanimljiv program koji će činiti likovna radionica Emila Kadirića kao i TNG Art radionica koja podrazumeva posebne tehnike oslikavanja sprejevima, a svako ko donese majicu ili bilo koji drugi odevni predmet moći će da izabere neki od ponuđenih šablona koji će biti preslikan. Održat će se i izložba radova umetnika iz Subotice Jugoslava Ćuge Sivića, a bit će prikazano foto, video i umetničko nasljeđe festivala. Biće održana i promocija monografije festivala Summer Trip, u kojoj je na 30 strana napravljen osvrt na proteklih 12 godina. Od 20 časova održat će se koncert Zvuk ptica, tri subotičke nevladine organizacije koje deluju u okviru istoimenog projekta, na kojem će biti predstavljen muzički materijal sa zvukovima i oglašavanjem ptica. U nedjelju 19. aprila u okviru radne sobe snimaće se 12 epizoda emisije Revolucija svesti. Tema debate nosi naziv Pravo žena na abortus. Voditelj je Tejmur Šihmamedov, strukovni ekonomista, a početak je u 19.30. Ulaz je slobodan. U svakom slučaju bit će znači, u obliku debate, dakle imat ćemo dva gosta sučeljenih stavova po pitanju prava žena na abortus. Eto, udruženje građana Sekularni krug zaista se trudi da iz mjeseca u mjesec neke aktuelne teme, rasprave, znači sporne stavove iznosi i sučeljava i uopšte isprovocira negde i publiku i građane i pre svega mlade ljude jeli, gde se, kod kojih se tek formira taj kritički stav da
da postave svoj stav u odnosu na određene teme i da uopšte postave pitanje tokom emisije, iznose svoje stavove i uopšte formiraju neka mišljenja. Isplata posebne novčane naknade i naknade za izdržavanje korisnika sa na porodičnom smeštaju za mart 2015. godine počela je danas, saopštilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Sutra će se vršiti obavezna godišnja revizija transformatorske stanice na centralnom vodozahvatu 1, zbog čega će na teritoriji grada Velikog Radanovca i Palića od 8 do 11.30 pritisak biti znatno umanjen. Normalno vodosnabdevanje biće uspostavljeno od 12 časova, saopšteno je iz javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. A zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra od 8 do 11 časova struje neće biti u ulicama Svetozara Markovića u delu Koste Abraševića od 12 do 18 i na Segedinskom putu 26. U okviru prolećne akcije čišćenja i uređenja grada, kontejneri za sakupljanje kabastog otpada od ponedeljka će biti postavljeni u mesnim zajednicama Kelebija i Šupljak. Lokacije na Kelebiji su uga ulice Kiš Ferenca i Glavnog puta i kod stare škole u ulici Veljka Vlahovića, a u Šupljaku kod groblja, kod doma i kod Šamuke. Akcija će trajati 2 dana. Da pogledamo vesti iz sporta. U sportskoj hali tehničke škole Ivan Sarić održano je prvo polufinalno takmičenje u malom fudbalu, čiji su organizatori Savez za školski sport i kompanija Coca-Cola uz podršku Ministarstva omladine i sporta. Tokom međuokružnih kvalifikacija svoje umeće pokazalo je 4400 mladih takmičarki i takmičara iz 200 osnovnih škola. Coca-Cola je posvećen i osvedočen prijatelj sporta, kako globalno, tako i u Srbiji. Ova kompanija podržava preko 280 programa za promociju fizičke aktivnosti u više od 150 zemalja. Učestvuju učenici Severno-Banatskog okruga, pobjednici okružnog takmičenja Severno-Banatskog okruga, Severno-Bačkog okruga, Zapadno-Bačkog okruga i drugoplasirana ekipa Južno-Bačkog okruga, znači predstavnici Novog Sada. Pobjednici ovog takmičenja učestvuju na finalnom takmičenju državnom prvenstvu u malom fudbalu za učenice i učenice osnovnih škola, koja će se održati u Brzeću na Kuponiku od 24. do 27. maja ove godine. Svim učesnicima želimo mnogo uspeha i nadamo se da će naše subotičke ekipe dostojno prezentovati naš grad, a predstavljaju nas u konkurenciji učenika osnovna škola Jovan Mikić, a u konkurenciji učenica osnovna škola Sečenjištvo. Krajem protekle godine na nivou grada donet je program razvoja sporta sa akcionim planom u okviru kojeg je posebna pažnja posvećena školskom sportu. U skladu sa tim, ljudi iz lokalne samouprave podržali su ovu manifestaciju i istakli značaj sportskih aktivnosti u životu osnovaca. Školski sport je prepoznat da bi trebao da omogući svoj deci da se besplatno bave sportom, jer je to veoma važno za sve nas, s obzirom da je prepoznata stvar da mnogi roditelji, kada u razgovorima sa roditeljima i sa decom, zašto se oni ne bave sportom ili koji su najveći problemi, jeste da je to novac i da ne mogu da šalju decu na sport zbog svega toga. Školski sport je nama prepoznat kao vid i mogućnost da se sva deca bave besplatno sportom. Zbog toga nam je izuzetno važan. Ovo školsko takmičenje jeste nešto što je važno. Grad Subotica će uvek omogućavati da se ovako nešto dešava i posticat će da u sledeće 4 godine postoji mogućnost besplatna bavljena sportom kroz škole. I kao ja, član Gradske veće za obrazovanje, normalno to podržavamo, da smo mi ovde domaćini, da smo dali podršku samo organizatorima, jer se tu isprepliće i sport i obrazovanje. Mislim da je jedan to lepi primer druženja mladih i da su prepoznali sport, da se mogu tu isto tako dokazati, ne samo i učenju. Mislim da je to za njih mlade biti i za zdravlje dobro i da su manje možda na društvenim mrežama, da se ovde mogu lepo isto zabaviti i lepo rekreirati i lepo se družiti. Sledi vremenska prognoza.
Sutra zahlađenje sa kišom. Duvaće umeren do pojačan severni vetar. Pritisak će biti oko normale i u porastu. Minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 13 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti cerebrovaskularni bolesnici i astmatičari. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, promenljivo raspoloženje i pospanost. U saobraćaju je neophodan povećan oprez. Za kraj, podsjećamo se najvažnijih događaja. Gradonačelnik Jene Magla je obišao radove na iskopavanju akumulacionog jezera u Čantaviru. Najveći problem u procesu restitucije je poljoprivredno zemljište. Završen projekat Udruženja poslovnih žena Mentorski rad. U nedelju se u centru grada organizuje promotivna akcija posvećena prevenciji raka debelog creva. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ukoliko ste nešto propustili, posetite naš sajt www.rtvcitysubotica.com. Ostanite uz program Radio Televizije City.